Ajde. Obe ili jedan? Obe. Ajde. Još. Tako je. Još malo. Pusti. Odmori. Nemoj dole ići više. Idemo. Ispružaj. Ajde dobro. Obe. Još malo. Ajde još malo. Ide. Još. Vraćaj dole. Pusti. Može? Ajde. Ispružaj. Još malo. Još. Tako je, vrati. Pusti. Ajmo. Ispružaj. Guraj. Još, nemoj da staješ. Idemo gore. Još malo. Dobar. Ajde još jedno. Centriš se ovako. Može? Guraj, nemoj da prestaješ. Još. Ajde još malo. Gurni. Još. Tako je, dobar.